Sad kad sam prolazio, vi ste rekli da ste iz Panteri izbili. Ja. Udruženje. Da. A bili ste Panteri. Da, bili smo nekad Panteri, sad smo stariji Panteri. Stariji Panteri. Da. Pa ništa, evo. Kako je biti... Ja znam da ljudi iz boračke kategorije imaju pregršt problema. Mnogo problema. I ti problemi postaju sve veći kako vi vjerojatno sve više starite i prolazili. Naprosto biologija je neumoljiva, tako. Sad, kakav je vaš lični osjećaj? Kao čovjeka koji se borio za ovu državu u današnje vrijeme, u smislu onoga kako vi živite, kako vas gleda ovo društvo? Pa znate kako, ja kao Petar Cetinović živim onako kako živim, s obzirom da vodim udruženje u kojem ima skoro 3000 ljudi i upućen sam dobro u boračku problematiku. Borci teško žive. Nedovoljno teško. Jako teško žive. Borci žive najgore od sve kategorije u Republici Srpskoj. Znači, evo, svjedoci smo, na primjer, da sad trenutno u Bijeljni, da grad Bijeljna izdvaja 100.000 maraka na godišnjem nivou za jednokratne pomoći za borce, a 130.000 maraka za smještaj Roma. To je katastrofa. Upravo vi nemate ništa od toga da se pomogne Romima. Mi nemamo ništa da se pomogne Romima. A evo, daću vam samo jedan primjer. 2004. godine budžet grada Bijeljne iznosio 22 miliona maraka. Budžet za borce je bio 3 miliona maraka. Danas je budžet 55 miliona, a budžet za borce je 380.000 maraka. Pa vi pričate se ljudima iz gradske uprave. Šta vam oni kažu na te argumente kada ih iznesete? Znate kako? Mi smo obavili mnogo razgovora i bila je tu rasprava o budžetu sve. Oni imaju svoju politiku, imaju većinu. Njih naš stav ne dotiče. Uopšte. Znači, imamo situaciju da se 380.000 maraka izdvaja za smještaj pasa i 380.000 maraka za smještaj pasa lutalica i 380.000 maraka za smještaj boraca. Za budžet za borce. To je sve. Evo sad, prije 2 dana se desilo da predsjedništvo boračke organizacije u Bijeljni, koja je pod kontrolom jedne političke stranke, donese odluku da predsjednik boračke organizacije bude profesionalno lice zaposlen, da ima platu. I on je 4. zaposleni, na primjer, budžet boračke organizacije na godišnjem nivou 120.000 maraka. Od toga 100.000 maraka ide za plate. Znači, boračka organizacija na 15.000 boraca u gradu Bijeljna ima 20.000 maraka. To nema niđe. I mi smo sad, evo, Udruženje veterana Panteri ima ogromnu podršku. Boračka organizacija kao boračka organizacija nema podršku u borcima na terenu. I mi smo sad pokrenuli neke stvari, evo, pisali smo i premijeru, ja mislim da će doći do sastanka sljedeće sedmice, utorak ili srijeda, kako su nam rekli. Tražit ćemo povećanje invalidnina na neki način. Ljudi su stari. Da se razumemo, boračka problematika jeste na nivou Republike Srpske. Da. Na neki način, ali ima i lokalni zajednice. Ali invalidnine, penzije, sve to na nivou Republike. Ali ima lokalni, znate kako, ima još jedna stvar koja 60% je na nivou Republike, 40% je na lokalnom nivou. Ja govorim za Bijeljnu. Najveći poslodavac je gradska uprava koja ima zaposleno 1200 ljudi. 28 djece poginulih boraca na 1200 ljudi radi. Svi portiri, oni gdje su mogli biti borci, su svi dezerteri. U firmi Komunalcu, na ulazu u gradsku upravu, svi. Tu nema boraca. Jedan dio manjih boraca zaposlen u ovom preduzeću Patriot koji naplaćuje parking i to je to. Uglavnom se mi ostali snalazimo privatne firme, nekog da prozoveš javno pa onda mora nekog da te zaposli i tako to. Kao da ratujemo protiv... A u stvari trebalo da postoje sistemska rješenja prema kojim će se tačno znati kome šta i pripada i na koji način se rješava problem od ljudi. Logično bi bilo da, na primjer, predsjednik, direktor neke firme nazove predsjednika boračke organizacije ili predsjednika udruženja Panteri, nije bitno koga, kaže, dobro, mi danas zapošljavamo ljude, dajte, predložite nekog. To je ovdje samo uradio jedan direktor u Bijeljni. Ja govorim za Bijeljnu, zašto mi smo tu lokalno udruženje. To ovdje radio samo jedan direktor državne firme, nije više niko. I druga stvar, imamo ovdje ogroman problem. To je za nas poniženje koje nam priređuje gradska uprava, a tiče se izmjena naziva ulica. Znači, mi smo prikupili određeni broj potpisa i pokrenuli građansku inicijativu da ulice u Bijeljni dobiju Branko Pantelić Panter, Ljubiša Savić Mauzer.
to su komadanti Garde i Panteri, obojica su poginuli, i Blagoje Gavrilović, komadant druge Semberske brigade. To su ljudi koji su ovdje najzvučniji ratni komadanti u ratu i mi smo Oni do sad nisu imali ulice. Oni do sad nisu imali ulice i mi smo pokrenuli inicijativu i evo sad će 2 godine od kako je gradonačelnik, imali smo 10 sastanaka sa njim. 10 puta nas je slagao kako će se završiti to, bit će tapšao nas po leđima, on to nikad nije ni pokrenuo. Mi smo odlučili, oštampali smo... Čekajte, imate odbornike u Skupštini grada? Udruženje veterana Panter ima svog odbornika. Imate inače odbornika koji mogu pokrenuti proceduru. A ima, pokrenuli smo, sad smo to pokrenuli proceduru vezano za to i mislim da će sad tek doći na red. Inače, evo možete snimiti ovamo, mi smo polijepili table sa ulicama. Napravili smo mali pritisak na vlast, kako se zove sve. Ovdje ima zaključak Stranke demokratske akcije Gradskog odbora Bijeljina da je protiv izmjene ulica. I gradonačelnik se drži tog zaključka, jer SDA ima 2 odbornika u Skupštini grada i oni su jezičak na vagi. I bukvalno ucjenjuju čitavu gradsku vlast. Zato imamo, to je neka naša boračka problematika, ova što sam vam ispričao. Ne, apsolutno. Imate pravo da kažete.